U okviru prve faze radova asfaltirano je 5 prioritetnih ulica u Urvarinu, Obrežu, Donjem Krčinu, Marenovu i Gornjem Katunu, naveo je predsjednik Saveta mesne zajednice Varvarin Aleksandar Pavić. Sredstva u iznosu od oko 11 miliona dinara obezbeđena su iz opštinskog budžeta. Sada se trenutno nalazimo u mesnoj zajednici Varvarin. Kao što iz nas možemo vidjeti asfaltiranu ulicu, u ovoj fazi su rađene još i 4 ulice u mesnoj zajednici Marenovo, u mesnoj zajednici Donji Krčin, Obrež i Gornji Katun. Ova ulica ovdje treba da služi kao primjer kako ćemo raditi u narednom periodu, jer da upozna naše građane sa činjenicom da je ovdje urađena kompletna instalacija, voda i kanalizacija, posle koje se radi završna faza asfalta, i tako treba u narednom periodu svim mesnim zajednicama da nastavimo sa kompletnim sređivanjem naših ulica. Radovi na teritoriji opštine Varvarin napreduju planiranom dinamikom. Prva faza asfaltiranja prioritetnih ulica je završena. Radi se na uređenju seoskih i poljskih puteva, navodi predsjednik opštine Vojkan Pavić. Dobili smo sredstva od Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu u iznosu od 9 miliona. U toku je potpisivanje, ta sredstva su preneta na naš račun. U toku je potpisivanje ugovora sa javnim komunalnim preduzećem koji će da bude izvođač radova. Tako da nadamo se da to za jedno 15 dana do 20 dana završimo kompletno za tu deonicu u dužini od oko 1,5 km. Tokom prošle godine na teritoriji opštine Varvarin asfaltirano je blizu 7 km, oko 5 km vodovodne mreže, 2 km kanalizacione i preko 17 km poljskih puteva.